4 marke ulaz da se vidi sopstvena država i prirodna ljepota sopstvene države. Dijelić vodopada u Jajcu, plaćam 4 konvertibilne marke. Sopstvenu državu podržavam tako što plaćam 4 marke da bih je uopšte vidio i bio i boravio u njenoj blizini. Četiri konvertibilne marke košta ova prirodna ljepota, pogled na ovu prirodnu ljepotu. Rosa pada.